Dobar dan, poštovani gledalci, antifašisti iz Sarajeva, Srebrenice, Tešnja, Tuzle, Gradaščca i Zenice učestvovali su u antifašističkom maršu koji je organizirala Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine u saradnji sa Sabnorom kantona Sarajevo povodom Dana pobjede nad fašizmom i Dan Evrope. Pod geslom i ja sam antifašista, koloni koja se kretala na relaciji od Sebilja do kampusa univerziteta u Sarajevu, pridružili su se antifašisti iz susjednih zemalja Hrvatske, Srbije, Crne Gore. Povodom 9. maja dana pobjede nad fašizmom, veliki broj građana Sarajeva učestvovao je u maršu antifašista pod sloganom I ja sam antifašista. Ovo je prvi događaj koji se organizuje u našem glavnom gradu, a nastao je kao odgovor na sve češće veličanje fašizma i nacionalizma u našem glavnom gradu, ali i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Žao mi je što ova omladina neće što više da pristupi antifašistima, da nas bude što više. Smatrate li da je fašizam pobjeđen? Pa nije. Ne damo se mi. Mi se još uvijek ne damo, mi se još uvijek borimo. Pobjeđen je i vojnički i politički. To je dokazano i to je stvarno. To su činjenice koje se ne mogu negirati. Ko to negira, negira i one žrtve koje su date. Bilo je to u nekoj zemlji veseljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću armija đaka dok su moćni gledali u stranu. U ovom je gradu ubijeno 1601 djete. To je jedna velika škola. Ali mi, roditelji ubijene djece, imamo, hvala Bogu, dobro hrabrosti i borimo se i borit ćemo se. A cilj nam je jedini, između ostalog, da svi koji su činili zločine budu uhapšeni i dobiju adekvatnu kaznu za ono što su činili. Ovdje sam da dam podršku antifašistima, ne samo Sarajeva, antifašistima čitave Bosne i Hercegovine, Evrope i čitavog svijeta. Da li je fašizam pobjeđen? Nije. Nije. Moji, on je vojnički pobjeđen. Čak i 45. Ali idejno nije. U mnogim glavama još, ali bez zakona ne može se istjerati. Uključi u borbu protiv. Nadamo se da ćemo iduće godine ne preko 2000, nego preko 20.000 ljudi provesti kroz grad Sarajevo. Koliko je prisutan fašizam danas? Pa fašizam je prisutan u različitim oblicima. Nije to više Hitlerov fašizam sa puškom i sa osvajanjem i sa koncentracionim logorima. To je prošlo. Danas je drugi oblik fašizma koji je virtuelan, koji vas na određeni način vezuje, ucjenjuje. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović izjavio je danas u Travniku da sebičnost i politikanstva koče razvoj Bosne i Hercegovine kao i njen evropski put, naglašavajući da probleme stvaraju oni koji se bore za vlast, a ne za našu državu i njene narode. Bosna i Hercegovina ide prema Evropi, ali veoma sporo. Moramo shvatiti realnosti naše zemlje koja je drugačija od svih zemalja u regiji, a vjerovatno i u svijetu. 4 ili 5 koalicijonih partnera odlučuju o kretanju BiH u bilo kojem smjeru i svaki od tih partnera je može zaustaviti, a to gledamo ovih dana kada je u pitanju zakon o akcizama koji je nezamjenjiv.
Nema boljeg načina da se Federacija Bosne i Hercegovine pretvori u veliko gradilište, ali evo vidimo da nas sebičnosti koče. Ipak sve treba ići brže i bolje. Samo treba više pameti i sloge, a manje politikanstva, pa mladi više neće odlaziti iz ove zemlje. Primjer je ovaj zakon o akcizama. Možemo na sve strane da gradimo, da napravimo ovu zemlju kao što su i druge evropske zemlje i onda to neko koči radi nekih politikanskih razloga ili izbora koji će tek biti za 18 mjeseci. Treba nam više mudrosti, odgovornosti i zrelosti. Bosna i Hercegovina je zemlja velikih ratnika i stoljećima nas znaju kao takve. Ratovali smo za razne države i imperije i mogu reći nikad više, jer će od sada naši hrabri ljudi braniti samo Bosnu i Hercegovinu. Sjećanja na surove scene iz rata i sve povrijeđene. Oni koji su umrli tokom medicinske intervencije ili poslije nje, mnogo su teška i ostavljaju tragove. Ali su ipak najteža sjećanja na smrti djece i mladih ljudi. Šef odjela za internu medicinu opće bolnice Dragan Stevanović danas je na Rever okačio propusnicu te bolnice iz 1992. godine, o kojoj je i tada radio kao ljekar i time, kako kaže, pokazao da su i tada bili organizirani u svom radu. Opća bolnica, primarius dr. Abdullah Nakaš, prema riječima svojih uposlenika nikada nije zatvarala svoja vrata, pa ni u najtežem ratnom periodu. Uposlenici ove ustanove su se i u nemogućim uvjetima trudili i pružali svoj maksimum, čime su omogućavali njeno funkcionisanje, dok su njihova upornost, smjelost i inat doprinijeli opstanku same bolnice. Kraj 92. početak 93. bili smo u jednoj situaciji kad stvarno nismo ništa ni imali, ni znali, ni mogli. Ali imate uvijek to, znate, imate dužnost. Vi ste doktor, imate dužnost da pomognete svom narodu. Gdje će jača ta dužnost biti nego u onom trenutku rata? Bilo je tu jako puno emocija. Onda je bilo i nata, hoću, mora. Znate, kad dođe, svaki pacijent je poseban. Svaki pacijent je posebna ličnost i ih mora tako gledati. I kad dođe u borbi da ga operišete, da hoće li preživjeti, hoće li umrijeti, neće, ima tog i nata, ne dam ti da umreš. Po svaku cijenu ti ne dam da umreš. Učinit ću sve da ti ne umreš. Te ratne 92. godine osoblje opće bolnice se samo organizovalo. Svi su bili na svojim mjestima, radili su i pružali koliko su mogli, a sve u cilju spašavanja što većeg broja života. Iako je manjkalo dobre organizacije, kriznom štabu su se pridruživali svi stručni humani ljudi, što je u tom trenutku uključivalo i tadašnjeg ministra. Sve je bilo podređeno ranjenicima. Prvu sirenu auta koju čujemo, znači mi smo se silocirali da što više pomognemo ranjenicima. Ljudi nisu išli iz ove kuće pa 7 dana, pa mjesec, pa 2. Znači nismo mi radili samo svoj posao, mi smo nosili i ručak na 10. sprat pješke sa prvog sprata, znači nosili smo vodu, bile smo majke, bile smo supruge, muževi imali na linijama i znači mi smo to sve stizale. Već negdje od 15. maja mi smo počeli primati prve ranjenike u uvjetima u kojima smo funkcionisali cijeli rat. Pod neposrednim granatiranjem. Ja mislim da je ovo zdravstvena ustanova koja je pretrpila najviše oštećenja i najviše direktnih pogodaka u ratu od svih zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini. Nijednog dana, čak ni onih najtežih dana kad smo bili izloženi cjelodnevnim granatiranjima, nismo prestali raditi svoj posao i na to smo svi koji smo u to vrijeme bili ovdje, i doktori, i sestre, i radnice, i svi oni zbog kojih se nije moglo, izuzetno ponositi. Opća bolnica primarius dr. Abdullah Nakaš osnovana je prije tačno 151. godinu, zahvaljujući čemu uživa ugled najstarije zdravstvene ustanove u Bosni i Hercegovini. Cijeli svijet sada ima dokaze na tacni da je William Walker velikoalbanski lobista i da se i kao šef OSCE na Kosovu zalagao za ostvarenje tog projekta, izjavio je srbijanski premijer Vučić. Vučić, koji će krajem ovog mjeseca preuzeti funkciju predsjednika, poručuje da će Srbija na svakom mjestu i na svakom nivou iznositi ovaj krunski dokaz da Walkeru nikada nije bio cilj zaštita ljudskih prava na Kosovu, već borba protiv Srbije i stvaranja Velike Albanije. O ovome ćemo tek da razgovaramo. Na svim nivoima u Evropi i svetu, nije William Walker tek tako nešto izgovorio. William Walker je precizno i nedvosmisleno rekao da ima plan, da ima projekat za ujedinjenje Albanije, Kosova i takozvane albanske dijaspore.
de facto za stvaranje Velike Albanije. Zašto je ovo velika i važna vest za sve nas, a što čini mi se nismo dovoljno pažnje obratili? Obratit ćemo. To je taj čovjek koji danas otvoreno pokazuje da je on u stvari velikoalbanski lobista. Pa to je isti čovjek zbog kojeg ste provodili agresiju na Republiku Srbiju. Ovo je veliki slučaj, ovo je važan slučaj. Ovo je toliko važan slučaj da od ovoga nema odustajanja. O ovome sada mora da se govori. Ovo sad postaje potpuno jasno. Dakle, oni su od početka imali u glavi stvaranje Velike Albanije, a ne borbu protiv tobož terora nečijeg režima. Sve je bila izmišlja, sve je bila fikcija, sve je bila njihova izmišljotina. Je li moguće da ti čoveče koji si nam govorio da si neutralan i objektivan se danas zalažeš za Veliku Albaniju? Još kažeš da imaš rešenje kako da se to provede. Je li nam to opet pretiš? Sa kojih sad pozicija? Nemoj više da nam pretiš. Nemoj više ni ti Vokeru ni bilo ko drugi da nam pretiš. Crnogorski premijer Duško Marković u Vašingtonu je izjavio da će njegova zemlja nastaviti promovirati evropske i euroatlantske integracije kao ključni modus operandi politike i lidera, te potrebe odgovora na destrukciju Rusije koja ima cilj ugroziti demokratski i politički sistem, te time prilike za razvoj i ekonomski razvoj. Također je ovo bila prilika da razgovaramo i o onim važnim, kompleksnim pitanjima koja se tiču stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu kao uslova za evropsku i euroatlantsku perspektivu u okolnostima kada se dešavaju zabrinjavajući trendovi u kojima imamo sve više nestabilnosti i rizika nego stabilnosti i aktivnih politika i saglasili se da je prije svega odgovornost na liderima Zapadnog Balkana da sami pronalaze najbolja rešenja za viziju Balkana koja će biti evropska i euroatlantska. Ono što je posebna tema našeg razgovora bila je rusko prisustvo u regionu Zapadnog Balkana, kojim prisustvom se postiču i hrane destruktivne i pronacionalističke snage koje imaju za cilj da zaustave i crnogorsku perspektivu, ali naravno i perspektivu evropsku i euroatlantsku perspektivu drugih zemalja Zapadnog Balkana. Složili smo se da je Crna Gora dala veoma snažan i ozbiljan odgovor toj destrukciji koja je dolazila iz Rusije. Mi ćemo 5. juna najvjerovatnije postati formalno članica NATO-a. Naša evropska agenda ide zadovoljavajućom dinamikom. Otvorili smo 26 poglavlja od ukupno 33. Ove godine ćemo otvoriti još nekoliko. Centralna svečanost povodom obilježavanja Dana vojske Srbije, Dana pobjede i Dana Evrope održana je u Centru za ispitivanje, naoružanja i vojne opreme u Nikincima pod nazivom Čelik 2017. Skoro sva oružja i oruđa koja su predstavljena, osmišljena su u Srbiji. Ipak, postavlja se pitanje kome i kakvu poruku Srbija šalje ovakvom paradom oružja. Prenosi sliku i podatke ovde na komutacioni čvor koji se kroz sistem video distribucije prikazuje na konzolama ovde u operativnom centru. MIP-11 je sljedeći izviđački sistem na nivou brigade koji se nalazi ovde ispred vas u terenskom vozilu na također teleskopskom stubu i koji osim upravljanja optoelektronskom centarskom glavom također upravlja i robotizovanim malim oklopnim vozilom i preko njega se prenosi slika da korisnika ovde u operativnom centru i prikazuje na odgovarajućim monitorima. Na nekih 14 km odavde se nalazi osmatračnica sa bovom komandanta artiljerijskog divizije, opremljenog ručnom dnevno-noćnom laserskim daljinomerom koji ovdje u funkciji također vođe snajperskog para i daje daljinu strelcu sa snajperskom puškom. A napred ovdje vidite izviđača sa ručnim termovizijskim dvogledom srednjeg dometa. Svih ovdje navedenih 8 optoelektronskih sistema ima dnevnu kameru, noćnu kameru, laserski daljinomer i digitalni kompas i može da uoči ciljeve, izmere njihove koordinate, najmanje uređaje na 4, a najveće na 20 km, i isti prenese preko komandno-informacijog sistema do svih nivoa komandovanja i to sa dovoljnom tačnošću da se mogu gađati raznim efektorima za posredno i neposredno dejstvo, uključujući i artiljeriju i avijaciju. Više stotina ovih uređaja u upotrebi vojske Srbije značajno napređuju njenu ukupnu borbenu sposobnost.
Hiljade vojnika praćeni naprednom opremom za borbe paradiralo je Crvenim trgom u Moskvi u okviru velike vojne izložbe koja predstavlja centar godišnje proslave Dana pobjede u Rusiji. U paradi učestvovalo više od 10.000 vojnika i službenika koji su svečanim i ponosnim hodom obilježili 72. godišnjicu pobjede nad nacističkom Njemačkom u Drugom svjetskom ratu. U izložbi učestvuje 100 vojnih vozila. Toliko za večeras, poštovani gledalci. Vjesnik 7 u 7 gledate ponovo sutra u 19 sati. Ostanite uz nas.